Danas ću se nadovezati na prethodni snimak, vidjet ćete još jedan fantastični Kraljev gambit. I današnja partija je dopisna, odigrana je između šava i sokola sa crnim figurama. Naravno, nakon razvoja skakača, crni odlučuje da napadne, igra pešakom. Naravno, beli koristi priliku, razvija svog lovca i biva već napadnut od strane crnog. Nalazimo se u prvom kritičnom momentu ove partije. Šta igrati dalje? Beli je imao nekoliko izbora. Jedan od izbora je da skloni skakača, možda izvrši rokadu ili igra lovce. On se odlučio za treću varijantu. Žrtvovao je svog lovca. Naravno, crni je prihvatio ovu žrtvu, nakon čega je došao skakač E5, dao šah i napao crnog kralja. Na primjeru ove zanimljive partije pokazat ću vam kako izgleda i koliko je rizičan kraljev gambit. Na početku partije imat ćete utisak da je beli taj koji vodi, da će on pobediti, ali će se sve to okrenuti protiv njega. Šta se dešavalo dalje? Crni je igrao kraljem E8. Igrao je najbolji potez. Ovdje bi se zadržao po prvi put za neko ko nije dovoljno upućen, kralj je imao puno slobodnih polja. Najlošije mesto po crnu bilo bi kralj G7. I tu ću vam pokazati samo tu jednu varijantu, pošto je ona možda i najzanimljivija. Tada bi beli nastavio s pritiskom, dao šah na po kralja, prisilio ga nazad na polje F6, ali nakon ponovnog šaha stavio bi ga na dilemu, da li da ide na G7 ili na E7. Vidjet ćemo oba dve varijante. U prvoj varijanti pokušaj da se skloni na G7 bi se nastavio šahom, potisao kralja na H6 i nakon ponovnog šaha spustio ga na G5. Beli bi nastavio s pritiskom, dao još jedan šah, žrtvovao još jednu figuru, povukao kralja na G4, nakon dolaska dame F5 pritisao ga na G3 i pobedio fatalnim potezom. Dama H3, to bi bio mat. U drugoj varijanti, ako se vratimo tih nekoliko poteza, možda pokušaj spasavanja na E7, sličan nastavak, ponovni šah, potiskivanje kralja na D6 i naravno još jedan napad, još jedan šah i još jedno pomjeranje. Dolazi dama, daje pomoć u napadu, spušta kralja na B4 i nakon ovog poteza C3, šah, još jedno pomjeranje kralja. Da li vidite mat u jednom potezu? Šta mislite kojom figurom? Bravo, mat je damom A5, ali mat je, iako se vratimo ovaj potez nazad, i pešakom B3. Naravno, ovdje su postojale dve varijante. Vratit ćemo se mi našoj partiji da vidimo šta se u stvarnosti dešavalo u daljem nastavku. U našoj partiji, nakon ovog napada belog skakača, crni povlači kralja na E8. Dolazi dama u igru. Nakon ovog poteza, pošto nije pod šahom, crni koristi priliku da konsoliduje svoju poziciju razvijanjem figura. Igra skakačem F6, napad na damu. Dama koristi priliku da uzme pešaka i nakon pomeranja pešaka D6, koji je napad na skakača i ujedno razvojni potez i otvaranje izlasku lovcu po belim poljima, beli se odlučio da skloni svog skakača C4. Top je zauzeo poluotvorenu kolonu, beli je morao skloniti svog kralja na sigurno, ali se ipak stavio naspram protivničkog topa. Nakon pomeranja lovca, zaštite skakača, beli pokušava da razvije nešto od figura, ali već biva on sada napadnut. Top G4, napad na damu. Kao što vidite, na početku je beli taj koji je držao napad, pritisak i nekako
opasnost po crnog, a sad polako mu izmiče kontrola i sada se on brani. Top je napao damu. Dama se povukla na h6. Crni napada još jednom topom, pritiskajući belog, i on se odlučio damom h4. Došlo je do pomeranje dame d7. Došlo je do razvoja, to je sklanjanja skakača, jer je postepeno beli prisiljen da se vraća da štiti svog kralja i brani. Crni igra fantastičan potez. Igra damom h3. A beli odlučuje da skloni svoju damu f4. Pošto nije prihvaćena razmjena dama, i crni odlučuje da skloni svoju damu na h5, jer je, kao što vidite, tačka g2 štićena od strane skakača. I naravno ne bi bio mat. Zato je sa svoje strane beli iskoristio priliku da razvije skakača, crni takođe, i nakon pokušaja da se igra skakačem na d5 i sada izvrši kontranapad belog, crni igra skakačem, uzima pešaka d4, pretići skakačem e2 šah i naravno pretići dami. Šta se desilo? Beli prisiljen sklanja svoju damu, silazi na polje f2. A crni igra još jedan fantastičan potez koji je presudio ovoj partiji. Crni je igrao šta mislite? Igrao je skakačem e2 šah. To što je i naumio. I ovdje je partija prekinuta pobedom crnog. Kakav bi mogao biti kraj ove partije? Pa sigurno, kraj bi bio zanimljiv, ali siguran gubitak bi bio da dama uzme ovog skakača, jer tada gubi damu. A u varijanti da, recimo, beli pokuša da skloni kralja, šta bi se desilo? Ova varijanta je mnogo zanimljivija od prethodnog primjera. Šta bi mogao da igra crni? Fantastičan napad. I to kako? Žrtva, koja figure? Žrtva dame, dama uzima pešaka šah, prisiljeni potez. Kralj je prisiljen da uzme damu, da bi na kraju bio napadnut još jednom od strane topa i dat šah. Kao što vidite, kralj nema odstupnicu. G1, G3 su napadnuti od strane skakača. Jedina odbrana je dama, ali nakon top uzima damu. Ovo bi bio fantastičan i lep mat, nešto u stilu Anastazijenog mata. Toliko za danas. Nadam se da vam se svidjela ova partija i nadam se da je bilo i poučnih stvari. Toliko za danas i doviđenje.